بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والسلام والصلاة على رسولنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. هو الترمذي زبيرك حديثة 2191 رواية ودي إز سنن الترمذي ود جابر ابن عبد الله رضي الله عنهما ده ركو رزبولي وسن سيالله وبسلاني صلى الله عليه وسلم دوشو يدى مبيجي زتكو مي كاد سن بيو بز سيستي. Ovdje je znači došlo do štamparske greške, nije svijest, nego svijest. Došao mi je sa Ebu Bekrom i to pješice. Vidješ ima u takvom stanju, Allaho poslanik sa Allaho srem abdesti se i tu vodu kojom se abdestio prosu na mene i ja dođo u sebi. Znači, to je poznato, bereket od tijela Muhameda sa Allaho srem, od njegovog znoja, od njegove pljuvačke, od njegove kose i svega onoga što dotakne njegovo tijelo, vidimo da je to bio lijek. To je znači poznato iz suneta, iz vjere, to nisu sufijske hikaje. Pošto potpuno dođe o sebi, ja upitao Allaha poslaniče kako ću podijeliti svoju imovinu ili šta ću uraditi sa svojom imovinom. Nije mi ništa odgovorio, a imao je Džabir 9 sestara, znači njegov babo. Dok nije objavio najed o nasljed. Znači, njegov babo imao 9 čerki, on imao, znači, 9 sestara sa sobom. Negdje u rivajte spominje i 7, ali 9 sestara. Kaže, dok nije objavio najed o nasljeđu, oni traže od tebe tumačenje, reci, Allah će vam kazati propis o kelali. To je zadnji ajet iz sure. Nisa, ili još ga zovu ljetni ajet. 176. ajeti sura Nisa koji glasi, oni traže od tebe tumače i reci, Allah će vam kazati propis o kelali. Ako neko umre i ne bude imao djeteta, a ima sestru, njoj pripada polovina njegove ostavštine, a on će naslijediti nju ako ona ne bude imala dijete. A ako su dvije, znači njima pripadaju 2/3 njegove ostavštine. A ako su braća i sestre, onda će muškarcu pripasti jednak dio koliko dvijema ženskima. To vam Allah objašnjava da ne zalutate, a Allah zna sve. Ovo znači bilježi Kutubu Site, a još druge zbirke. O nasljedstvu rodbine po ocu. Od Ibn Abasa da je Muhammed s.a.v. rekao, dostavite dijelove nasljeđa onima kojima pripada onako kako kome pripada po Allahovoj knjizi. Ako nešto nakon toga preostane, to će pripasti najbližem muškom nasljedniku. Znači, nasljedno pravo ide po ajetima i hadisima i tu se ne može mijenjati, niti šta čovjek smije da doda ni da oduzme. A može se usto napisati, znači, testament, da maksimalno do 1/3 čovjek da u dobrotvorne svrhe, kao, na primjer, vakuf da nešto ostavi od imetka, a nakon ove podjele, ako šta preostane, to će pripasti najbližem muškom nasljedniku. 2193. rivajet, nešto slično prethodnom hadisu. O nasljedstvu djeda. Od Imran ibn Husajna radijallahu anhu da je rekao, dođe neki čovjek Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem i reče, moj sin je umro, šta meni pripada od njegove ostavštine? On reče, tebi pripada 1/6 od onoga što je iza sebe ostavio. Pošto krenu, on ga zovnu i reče, tebi pripada još 1/6. Pošto krenu, on ga ponovo zovnu i reče, posljedna 1/6 ti je opskrba. To jeste kao najbliže muškom nasljedniku. A ovdje je bilo, znači, moj sin je umro, a od djece su mu ostale samo 2 ćerke. Znači, to je bilo kontekst. Što se ovdje ne spominje, jel? Pa to ovi učenjaci objašnjavaju. Moralo je tako biti po onome što mu je pripalo, jel? Druga 1/6, znači, ti je opskrba kao najbliže muškom nasljedniku. Dalje, u nasljedstvu nene ili nane, od Kabisa ibn Zuwejba da je rekao, došla jednom prilikom jedna nena majka, majke umrlog, ili je kazao majka
oca umrle osobe. Ebu Bekru je rekla, umro je sin mog sina, ili je kazala, sin mojeg čerke, obavještena sam da je po knjizi, ili da ja po knjizi, to jeste po Kur'an, imam neko pravo, to jeste po objavi. Ebu Bekr radijallahu anhu reče, ja u Allahovoj knjizi za tebe ne nalazim nikakva prava. Ovdje znači došlo do štamparske greške, vidimo. Niti sam čuo da Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem da ti išta pripada, ali ću za svaki slučaj tome pitati i druge ljude. Pošto ih upita Mughir ibn Šube, posvjedoči da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem neni davao šestinu. Ebu Bekr upita, ko je to još osim tebe čuo? Znači traži još jednoga svjedoka, jel? Ustade veli on, Muhammed ibn Meslam, i reče, davao je šestinu. Kasnije je i druga nena došla kod Omera. Sufjan kaže, Mamer mi je prenio od Zuhrija još nešto dodatno ispričao. Ali ja to od Zuhrija nisam upamtio, nego sam upamtio od Mamera, da joj je Omer rekao, ukoliko vas obje, to jeste nene, nasljeđujete, obje vam pripada jedna šestina. Ukoliko nasljeđuje samo jedna od vas, onda ta šestina pripada samo njoj. Vidim, ovako je, ako nešto čovjek ne zna, ili ako zna od vjere, treba opet da provjeri, jel? I onda, kad mu neko kaže, znači, nije da se ne vjeruje tome čovjeku, nego da se da još jedan drugi da posvjedoči, da se utvrdi to, znači. Dalje. Sljedeći rivajt. Isto od Kabe sebi Zuhrija, da je rekao, došla je neka nena Ebu Bekru da traži svoje nasljedstvo, on joj reče, tebi po Allahove knjizi sunetu njegova poslanika sallallahu alejhi ve sellem ne pripada ništa. Zato se vrati dok ne upitam druge ljude. On upita i druge ljude, Mughira ibn Šube reče, prisustvovao sam kod Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem kad joj je, to jeste neni, dao šestinu. Ili to još neko osim tebe čuo, upita Ebu Bekr, znači da povjeri da nije neka slučajna greška. Ustade Muhammed ibn Mesleme i reče, ono što je rekao i Mughir ibn Šube, Ebu Bekr radijallahu anhu joj dade šestinu. Kasnije i druga nena dođe Omeru i zatraži svoj nasljedstvo, on reče, po Allahovoj knjizi tebi ne pripada ništa osim te šestine. Ukoliko vas obje, to jeste oba dvije nene, budu nasljeđujete, ta vam šestina pripada objema. Ukoliko pak nasljeđuje samo jedna, ta šestina pripada njoj samoj. Pod 745, kaže, ovdje je riječ o sumnji nekog od prenosilaca u senedu hadisa. To je po pitanju, je li znači majka oca umrle osobe ili majka majke umrlog? Je li znači sa muške ili sa ženske strane? Vidimo iz hadisa, znači da je svejedno. Kaže, Kadija Husein smatra da je Ebu Bekru došla majka majke umrle osobe, dok je Omeru došla majka oca umrle osobe. U komentaru, pošto se Ebu Bekru obratila zahtjevom za miraz, samo jedna nena umrle osobe. On joj je dao šestinu smatrajući vjerovatno da druga nena i ne postoji. Međutim, kad se kasnije Omeru pojavila i druga nena sa istim zahtjevom, on je odredio da šestinu koju je Ebu Bekr dao prvoj neni, njih dvije popolove. Ovo znači bilježe mnogi u hadijskih zbirkama, kao i Malikom Uveti, Ahmedu Musnadu, Ebu Davud Nesai, Ibn Mađu Sunanima, Ibn Hibanu Sahihu i Hakim u Mustedraku. O nasljedstvu nene uz njenoga sina, od Abdullah ibn Mesuda, koji je o nasljedstvu nene sa svojim sinom rekao, ona je prva nena koju je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem uz njenoga sina, koji je još bio živ, dao šestinu. Ovo je poznato u merfu formi. Ovo je slučaj gdje je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem majci oca umrle osobe dao od nasljedstva šestinu, iako je otac umrle osobe bio živ. A do tada je bilo opšte poznato da neni pored živog oca umrle osobe nije pripadalo ništa. Hadis ovaj bilježi, znači, pod 750 je Darim i Usrenu. On je po stepenu slab rivaj, znači, pošto u njegovom srenu ima ovaj ravija Muhammed ibn Salim el-Hamdani, koji je slab. Ali vidimo da ima rivajti koji su sahih, a govore o istoj stvari.
dok je konkretno ovaj rivajet znači slab. Od Ebu Mame Ibn Sehla Ibn Hunejfa da je rekao Omer radijallahu anhu je po meni poslao pismo Ebu Ubejdeu da je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao Allah i njegov poslanik su zaštitnici onome ko ne bude imao drugoga zaštitnika, a Dajđa je nasljednik onome ko drugoga nasljednika nema. Dajđa je znači mamin od matere, znači brat. 2199. rivajt od Ajše radijallahu anha da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao Dajđa je nasljednik onome ko drugoga nasljednika nema. Predaje ovoga hadisa koju prenosi Ebu Mame stoji da je neki čovjek pogodio strijelom drugoga čovjeka i ubio ga. Ubijeni nije imao drugoga nasljednika, to jeste bližega rođaka, to jeste onoga koji treba da ga naslijedi osim Dajđe, nego do Dajđu. Znači, kod nas obično kaže Dajđa, ovi kažu Dajđa, ali to je manje bitno sad. Te povodom tog slučaja Ebu Bejde Međarah radijallahu anhu pisao halifi Omeru radijallahu anhu pismo pitajući ga šta da radi sa njegovim imetkom. Omer mu je napisao da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao Allah i njegov poslanik su zaštitnici onome ko drugoga zaštitnika nema. A Dajđa je nasljednik onome ko drugoga nasljednika nema. Onome ko umre, a nema nasljednika. Od Dajše radijallahu anha, vjerovjesnikov sallallahu alejhi ve sellem štićenik, pao je sa grane palme i umro. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem reče pogledajte ima li on nasljednika. Pošto rekoše da nema, on reče njegovu zaostavštinu predajte najsiromašnijim stanovnicima sela. Kod Ebu Davuda stoji u hadisu da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao predajte njegovu zaostavštinu najsiromašnijem čovjeku u njegovom selu. Od Ibn Abasa u vrijeme Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem umro je neki čovjek koji nije imao nikoga od nasljednika, izuzev što je iza njega ostao rob, koga je on još za života oslobodio. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem reče, ja njemu, to jeste rekao je njemu, to jeste dao je njemu njegovu ostavštinu. Ne znam zašto ovi govore ljudi, znači spominju da je ostao neki, iza njega samo ostao jedan rob, koga je on oslobodio, onda više nije rob bio taj čovjek. Što ga tako spominju, zovu nije mjesto. Uglavnom, pripada njemu, jel? Kaže da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem njemu dao njegovu zaostavštinu, ovome čovjeku, on mu je bio znači najbliži. I onda, u skladu sa ovim poglavljem, praksa učenjaka kaže, oni drže da ako neki čovjek umre iza sebe, ne ostavi nikoga od rođaka, njegova zaostavština ide u državnu riznicu muslimana. I nadati se da će on imati nagradu za to. Znači, neko od njih mogao napisati testament da kaže to pripada muslimanima ili budžahidima ili jetimima ili ovim ili onim ili to pripada, recimo, hoće da ostavi neku trajnu sadaku poslije sebe. A i to što ostane iza njega, nadati se da će Allah subhanahu wa ta'ala dati nagradu za to. Ali inače, bolje je, glavnije je da čovjek napiše nešto, neki testament da ima. Jer to će svako podijeliti. Ali jedan dio te imovine mogu je ostaviti onu trećinu svakog. Ali inšallah imaće za sve ovo čovjek nagradu. Jel? Neće propasti nagrada. Dalje od Usame ibn Zejda, da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao muslimane nasljeđuje imovinu kafira, niti kafir imovinu muslimana. Znači, muslimane nasljeđuje nevjernika, niti nevjernik nasljeđuje muslimana. Ako umre otac od čovjeka muslimana, musliman ga ne može naslijediti. Ako umre sin kafir od oca muslimana, otac ne može njega naslijediti. Isto tako u rivajetu pod brojem 2203, nešto slično tome također. Ovdje
se spominje i Alija, sin Huseina, sin Alije, sin Ebu Taliba. Znači, unuk od Alije radijallahu anhu, četvrtoga halife, preko Huseina, koji se isto zvao, znači Alija, zvani Zainul Abidin. I on je unuk Alije, kao prenosilac, bio je veoma pouzdan i siguran. Kao čovjek bio je veoma pobožan. Slovio je kao vrstan šarijatski pravnik, pripadao trećoj generaciji. Za njega Zuhri kaže da od njega nije vidio vrijednijeg Kurejševića. Tako ga je Zuhri ocijenio. Što se tiče otpadnika od vjere, učenjaci se razišli u pitanju njegove imovine. Neki učenjaci iz generacija Ashaba i ostali smatraju da će njegov imetak naslijediti nasljednici muslimani. Neki pak vele neće njegovu imovinu naslijediti njegovi nasljednici muslimani. Oni se pritom pozivaju na vjerovjesniku sallallahu alejhi ve sellem hadis gdje je rekao musliman ne nasljeđuje imovinu nevjernika, niti nevjernik imovinu muslimana, znači kafir ili ovdje što kod nas kijafir, ne bili omekšali ovo slovoka. Sljedeći rivajet je od Džabira da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao neće se međusobno nasljeđivati sljedbenici dviju različitih vjera. Ovaj rivajet je garib, ali po značenju, po smislu je poznat i provjeren. Prema jednoglasnom mišljenju svi učenjaka odmetnik od islama ne može naslijediti imovinu muslimana. Kako da mu se preda kad mu se treba glava oduzeti, odvojiti od tijela. Ali neki smatruju da musliman može naslijediti imovinu odmetnika od islama na jedan ili na drugi način. To svakako, jer te neće se nevjernicima ostaviti ta imovina. Ima i ratni plijen koji se uzima i sa borbom i koji se uzima bez borbe. Pa kako da se ostavi meta da se upropasti, da dođe nevjernicima, normalno da neće. O poništenju nasljedstva za ubicu. Znamo je li kako ljudi ubijaju neke svoje jeli, rođake, rodbinu, ne bi li naslijedili. Pa je u tome smislu i hadis Ebu Hurere da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao ubica ne nasljeđuje. Znači ako ubiješ pa se sazna za to nećeš naslijediti ništa. Jer oni bi tako radili, oni bi ubili pa onda naslijedi ogromnu imovinu pa kaže evo ja davam oštetu. To je 100 deva, zaplijenio ih je milion, ih je dobio, a daće 100 deva za oštetu. Pa ne može ništa naslijediti, biva i ubijen. El Mubarek Puri smatra da je ovaj hadis dokaz da ubica od imovine niti od krva, niti onoga koga je ubio ne može naslijediti ništa. Svejedno da li ga je ubio greškom ili namjerno. Ovaj hadis, znači ovaj rivajt, nije vjerodostojan. Poznat je samo u ovoj formi. U skladu s ovim hadisom je praksa učenjaka, oni smatraju da ubica ne nasljeđuje bez obzira da li ubistvo počinio greškom ili namjerno neki velo koliko ubistvo počinio greškom može naslijediti. Ovo je stav Malika. Poznat je samo u ovoj formi. Ovo što se tiče, znači, vjerodostojnosti rivajta, ali smatraju da je ovo propis ispravan. O nasljedstvu supruge od krvarine njezina muža. Omer Djelahanu je rekao krvarinu daje rodbina po očevoj liniji. Žena ne nasljeđuje ništa od krvarine svoga muža. Potom je Dahak ibn Sufjan el-Kilabi obavijestio da mu je Allahov poslanik sa oselem pisao da da nasljedstvo od krvarine njezina muža supruzi Ešijama Eddi Babija. Ešijem Eddi Baji je ubijen greškom u vrijeme Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Porodica ubice je njegovoj porodici morala dati krvarinu. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem naredio je da se njegovoj supruzi da odgovarajuće nasljedstvo od te krvarine. Dalje, da zaostavština pripada nasljednicima, a krvarina rodbini po očevoj liniji. Od Ebu Hurere da je presudio Muhammed s.a.v. osobi koja je prouzrokovala pobačaj djeteta da ženi
iz plemena Benulihija na ime krvarine da bijeloga roba ili robinju. Kasnije je i žena kojoj je presuđeno da joj se da bijeli rob ili robinja umrla, pa je Allahov poslanik s.a.v. presudio da se njezina zaostavština podijeli njenim sinovima i mužu, a da se krvarina da njenoj rodbini po ocu. O čovjeku koji primi islam preko drugoga čovjeka. Od Temimija i Darija koji je rekao, pitao sam Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kakav je šerijatski propis u pogledu mušrika ili mušrika koji primi islam preko nekoga muslimana. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem odgovori, taj što je preko njega primio islam, najpreči mu je i za života i poslije smrti. Ovdje je ocjena da je samo poznat preko Abdullah ibn Vahva, pa sve do kraja gdje kaže takav sened po mom mišljenju nije spojen. U skladu s ovim je praksa nekih učenjaka. Neki vele njegova će se ostavština predati u državnu riznicu. Takav je stavi Šafije bio. On se pri tome poziva na hadis Muhameda s.a.v. gdje kaže štićeništvo pripada onome koga je oslobodio. A navodili smo hadis malo prije sličnog značenja, znači ona imao samo onoga roba koga je oslobodio, znači više nije bio rob, pa kad je umro, njemu je, znači tome njegovom oslobođenom robu, nije imao nikoga drugo da ga naslijedi, pripalo nasljedstvo. Od Amra ibn Šuajb, on od svog oca, on od svog djeda, da je Allahov poslanik sa osam rekao. Kogod počini blud sa slobodnom ženom ili robinjom, dijete koje se rodi je vanbračno, ne može od njega i njegove rodbine ništa naslijediti. Niti on i njegova rodbina mogu od toga djeteta išta naslijediti. Znači oni smatraju da vanbračno dijete ne može od oca ništa naslijediti. Znači vrlo je bitno znati je li stvarno to dijete toga kad se izvrši analiza krvi pa da se utvrdi je li očinstvo. Ako se utvrdi da je taj otac činjenje bluda, ovo ne zna se čije je dijete. U nekim situacijama se zna. Ako nije čovjek tu, pa zna žena kad je, jeli, s kim imala odnos, zna da mora taj bit, jeli, otac. U vremenu između dvije menstruacije spavala je samo s jednim čovjekom, onda se zna koje je dijete. Pa onda pitanje da li sad to utiče na ovaj propis. Jer jedno je da se ne zna, drugo je da se zna koje je dijete. Vidimo, to je jasno ovdje, ne može, znači od njega i njegove rodbine ništa naslijediti. Niti on i njegova rodbina. Mogu od tog djeta ništa naslijediti. Znači to dijete od nekoga će nešto dobiti. Znači mora se majci pripisati. Djete se pripisuje, znači i materi. A ne onda ocu iz ovoga, jer ne zna se ko je otac. A u situacijama kada se zna, kada se utvrdi ko je otac, pošto danas je metoda jeli, povjerljiva, očinstvo se može utvrditi testovima, onda je pitanje šta, jer ovaj, iz ovoga se hadisa vidi da će dijete sigurno naslijediti ono od materine strane, jer njeno je dijete, zna se da je njeno. Nego ovdje smatraju da se da ne može naslijediti ništa od oca, a od matere mora dobiti nešto. Jer, jer to se zna iz ovoga da oni i njegova rodbina mogu od tog djeteta, to jeste ništa naslijediti ne mogu. Ne može od njega i njegove rodbine ništa naslijediti, niti on i njegova rodbina mogu od toga djeteta ništa naslijediti. Znači, ako ne mogu oni naslijediti ništa od djeteta, znači da dijete sigurno mora naslijediti onda od matere nešto. Jer je njeno dijete sigurno. Teško je tada bilo utvrditi očinstvo, a znalo se ko je majka, čije je dijete sigurno, ko je rodio dijete. Od Abdulaziz ibn Amara ibn Abdulaziz ibn Mervan Elemevija, Elmedenija, a iskreni prenosilac hadisa, ali je bio sklon griješenju prilikom prenošenja hadisa, pripada je sedmoj generaciji. Neki učenjaci poput Isaka ibn Rahawayha ovaj hadis su uzeli kao dokaz da će osoba preko koje je neko primio islam naslijediti metak osobe koja je primila islam ukoliko ona ne bude imala drugih nasljednika. Većina učenjaka odbija takvu mogućnost, smatra da će se njegova imovina u tom slučaju predati u državnu riznicu. Zbog ovoga
7.6.7, a to je da je slab ravija, pa zato. Jer je bio sklon griješenju prilikom prenošenja hadisa. Dalje, sljedeći rivajt pod brojem 2210 od Amara ibn Shuaiba, on od svog oca, on od svog djeda, da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao: imovinu oslobođenog roba nasljeđuju oni koji nasljeđuju i imetak. Sened ovoga hadisa također nije čvrst. Nije, znači, stabilan. Dalje, od Vasile LSK, koji je rekao da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kazao: žena uzima tri vrste nasljedstva. Nasljedstvo roba koga je ona oslobodila, nasljedstvo nahočeta ukoliko ga je ona našla i nasljedstvo svog djeteta zbog koga je izazvala na sebe Allahovo prokletstvo. Hadis je Hasan al-Ghari poznat samo u ovoj formi. Dakle, svi oni koji nasljeđuju imovinu umrlog nasljeđuju i imetak roba koga je on oslobodio. Jer se u njegovu senedu ovdje nalazi ovaj Abdullah ibn Lahija ibn Ukba al-Hadrani, poznat kao Ebu Abdurrahman al-Masri ili Misri, koji je osnovu iskan ravija, ali imao nervni poremećaj nakon što su mu izgorile knjige. Tako se desavalo za nekad čovjek, dobar čovjek, dobar musliman, pisao islamske knjige, i onda požar se desi, izgore mu sve, čovjek nervni slom dobije. Poremeti, više od njega ne može ništa uzimati radi tuge, radi žalosti za islamskih znanja što mu je propalo. A ovdje što se spominje, znači, u hadisu i nasljedstvo svog djeteta zbog koga izazvala na sebe Allahovo prokletstvo, znači njenog vanbračnog djeteta. Hakim ovaj hadis smatra opet vjerodostojnim, a ovi ne smatraju radi ovoga iskrenog čovjeka koji je doživio nervni slom, nervni poremećaj radi gubitka knjiga islamskog znanja. I opet vidimo da ona dobija nasljedstvo, ali zašto je još ovo slabo? Pa kako da dobije nasljedstvo kad dolazi do smrtne kazne? Ta žena bio ubijena, kako će onda naslijediti? Kako će tražiti nešto ako dođe sa tvrdnjom da je njeno dijete, a nije od čovjeka? Ali može to biti možda u nekim situacijama gdje ona zna, znači, da nije dijete od toga čovjeka, ali opet uzima, jel? Pripisuje to dijete tome čovjeku, onda taj čovjek umre, pa imovina pripadne tome djetetu, ne znajući ovaj čovjek, znači, i njegova porodica, i ne znajući, jel, kad je, i oni koji čuvaju šerijatsku vlast, ne znaju, recimo, ona je slagala, podvala čovjeku dijete, i onda umro čovjek, i na tu podvalu, prevaru, ona dobije, znači, tu imovinu. Jel, pripiše dijete drugome čovjeku, taj umre, onda dijete naslijedi, znači, od čovjeka koji mu nije otac u stvari. Dalje, što se tiče vasijeta ili testamenta, poglavlje o testamentima, o oporuci 1/3 imovine od Amira ibn Sada ibn Ebi Vakasa, a on od svoga oca, koji je rekao: razbolio sam se one godine u kojoj je oslobođena Meka, tako da sam pomislio da mi je došao kraj. Došao je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem da me obiđe, pa sam rekao: Allahov poslanče, ja imam puno imetka, a od nasljednika imam samo dvije ćerke, pa mogu li u dobrotvorne svrhe oporučiti cijeli svoj imetak? Ne možeš. Reče on: a mogu li 2/3 upita? Ne može, reče on. A mogu li polovinu upita? Ne može, reče on. A mogu li trećinu? Ponovo upita. Možeš trećinu, ali je i trećina mnogo, odgovori on. Jer da ostaviš svoje nasljednike bogatim, bolje ti je nego da ih ostaviš siromašnim, da mole od drugih šaku hrane. Nećeš potrošiti na izdržavanje svoje familije ni najmanje, a da nećeš za to biti nagrađen, čak i za zalogaj koji staviš u usta svoje supruge. Rekao sam, veli on, Allahov poslaniče, ja ću ostati u Meki. Ako izostaneš za mnom, to ti neće smetati da radeći dobra djela radi Allahova zadovoljstva postigneš viši stepen, ali bi bilo bolje da ne izostaješ, jer će ti možda
Allah dati još života, pa ćeš biti od koristi muslimanima i na štetu mušicima. Svakako, sad Ibn Abi Waqqas radi Allah, on uživio još mnogo godina, mnogo decenija. Allahu podari snagu mojim ashabima da ustaju u hidži i ne dopusti da se stopala svojim vrate. Međutim, Sad ibn Havle je zbog onoga što ga je snašlo ostao i Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem je tugovao za njim zbog toga što je umro u Mekki. To se odnosi na ovoga drugoga, ne na Sad ibn Abi Waqqas. Jedan drugi je znači preselio. I Ibn Hajar, kao što spominje ovo, da nije bilo kad je bilo oslobađanje Mekke, nego da je veća znači, da se on razbolio znači, u godini oprosnog hađa. To je bilo znači kasnije. Na ovu temu je prenesen hadis od Ibn Abasa. Ovaj hadis je sa više seneda prenesen od Sada Ibn Abi Waqqasa. U skladu sa ovim je i stav učenjaka. Oni smatraju da osoba ne treba poručivati više od jedne trećine svoje imovine. Neki učenjaci smatraju da je mustahab da oporuči manje od jedne trećine, shodno riječima Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem, a i trećina je mnogo, znači to je maksimalno koliko se može. Od Ebu Hurajre da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao, čovjek i žena 60 godina rade dobra djela pokoravajući se Allahu, a onda im se prikući smrt i oni oporukom oštete, to jeste svoje nasljednike. I tako zasluže džehennem. Potom mi Ebu Hurajre prouči, pošto se izvrši ne oštećujući nikoga, oporuka koja je ostavljena ili podmiri dug, to je Allahov zapovjed. A Allah sve zna i blage, to su Allahovi propisi. Onoga ako se pokorava Allahu i poslaniku njegovu, on će uvesti u dženecke bašče, kroz koje će rijeke teći, u kojima će vječno ostati i to je uspjeh veliki. Što se tiče komentara za ovo, učenjaci jednoglasno mišljaju da onome koji ima zakonite nasljednike, nije dozvoljeno da od svoje imovine oporuči više od jedne trećine. Što se pak tiče onih koji nemaju zakonite nasljednika, nego ih nasljeđuje rodbina, oni pomišljaju neki učenjaka, mogu oporučiti više od jedne trećine. Većina učenjaka pak smatra da oni, da ni oni ne mogu oporučiti više od jedne trećine imovine. Ali oko toga ne smije, ne bi trebalo da bude nikakve svađe, jel? Dalje, očito je da se Sad ibn Abi Waqqas radi Allahu razbolio u Mekki, te zbog bolesti mora ostati iza Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i ashaba koji su se kanili vratiti u Mekku. To jeste vratiti u Medinu iz Mekke, jer tad su bili u Mekki. Nakon osvojenja Mekke ili nakon oprosnog hađa, kako stoji u drugoj predaji ovoga hadisa. Sad ibn Abi Waqqas radi Allahu je bio poznati vojskovođa, zbog toga mu je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem i rekao, možda će, to jeste kaže, da će mu možda Allah dati još života, te će biti od koristi muslimanima osvajajući za njih nove teritorije, a na štetu mušicima, jer će možda od njega doživjeti još koji poraz. I tako se dešavalo, znači on je bio vojskovođa za vrijeme Abu Bekra, za vrijeme Omera, i za vrijeme Osmana, i za vrijeme Alije radijallahu anhu. Muhammed s.a.v. je bio tužan zbog toga što je Sad ibn Abi Waqqas umro u Mekki nakon što je iz nje učinio hidžu, jer je želio da on i svi ostali ashabi koji su iz nje hidžu učinili umru izvan nje. Znači ovo opet sad znači pobrkali su gore u rivajet, kao što se kaže. Sad Ibn Abi Waqqas kao u komentaru malo previdimo da je dugo živio, da nije ni umro tada. Pa onda spominje opet da je umro, ali nije se tako desilo. Znači to se nije desilo. Ovo pod 777 što se spominje, jel? Tugova za njim što je umro u Mekki, znači nije umro, već se spominje ovdje Sad ibn Havle. I zbog onoga što ga je snašao ostao, je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem tugova za njim zbog toga što je umro u Mekki, znači odnosi se na drugoga čovjeka. Kako sad im se desilo da, da opet napišu da je Sad ibn Abi Waqqas, kad je živio mnogo godina poslije toga, jel? Dalje, što se tiče ovoga komentara, za ove što 60 godina žive ljude, da ću još i sljedeći hadis pa onda nastaviti. Dalje, o poticanju na oporuku od Ibn Omera da je Muhammed s.a.v. rekao, ne bi trebao ni jedan musliman koji hoće nešto da oporuči, da zanoći ni dvije noći, a da već nije napisao oporuku. Ovo je bilo vađiv, znači jedno vrijeme dok nisu objavljeni propisi nasljedstva, onda može neko ko hoće da napiše nešto posebno, recimo do jedne trećine da ostavi, inače ako umre i da ništa nije napisao, nema grijeha zato što su objavljeni propisi, znači o faraidu, to jest o nasljednom pravu.
Kaže ovdje zasluže džehennem zbog toga jer su oštetili svoje nasljednike poručujući nekome trećem više od jedne trećine svoje imovine ili nekoga od njih time što su jednom nasljedniku dali svoju imovinu ili veći dio koji joj ne pripada, a što po šerijatskim propisima nemaju pravo. A ajet koji je citiran bio je 12. ajet sure Nisa. Kaže, ovaj propis je važan dok nije objavljen ajet o nasljedstvu. To sam ja malo prirekao, znači ovo za 7.8.2. Kasnije je to derogirano. Znači, može tako da ti upropasti čovjek vjeru. Ako ne znaju šta je derogirano, šta nije, pa ti natovali neke terete jeli na tebe, a tako nije. Znači, stalno mora mijenjati oporuku i tako dalje, a to nije tačno, to ne treba. Jel? Ali to je kad ljudi ne znaju, počitaju hadis i misle da je to tako, da to treba, a ne znaju da je to derogirano, da je to bilo u početku i tako dalje. Da su objavljeni ajeti poslije toga. Znači, osim poznavanja ajeta i hadisa, treba znaš šta je bilo na početku, šta je bilo na kraju, šta je bio povod objave, šta je tu sahih, a šta je tu daif i tako dalje. Isto, znači da znaš šta je tu nasih, šta je mensuh, šta je derogirano, šta derogira. I tako dalje. Jer bude onda grešaka i teškoće u shvatanju vjere i tako dalje. Još jedan ovdje hadis. 2215. rivajt od Ibn Abi Awfa radijallahu anhu da je Muhammed s.a.v. to jest on upitan da li je Allahov poslanik s.a.v. išta oporučio, nije reče on, upita, a kako je onda propisana oporuka i kako ju je naredio ljudima, on reče, oporučio je knjigu uzvišenog Allaha. Subhanak Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.